Puls teatar u novembru. Prah i pepeo, promocija dramskog teksta Spasoja Ž. Milovanovića. Subota, 1. novembar u 15 časova. Sajam knjiga Hala 1. Štand Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Los Jugoslavos, 6. novembar u 20 časova. Centar za kulturu Lazarevac. Ukukaj moga muža, 10. novembar u 20 časova. Centar za kulturu Lazarevac. Pomorandžina kora, 13. novembar u 20 časova. Centar za kulturu Lazarevac. Prijateljstvo zanat najstariji, 14. novembar u 20 časova. Centar za kulturu i obrazovanje Aranđelovac u okviru 10. pozorišnog festivala Impuls empatije. San letnje noći, 15. novembar u 18 časova u okviru manifestacije Noć pozorišta. Centar za kulturu Lazarevac. Svet, dramska sekcija Gimnazije Lazarevac i Puls teatar, 20. novembar u 11.30, Centar za kulturu Lazarevac. Šetnja sa lavom, 25. novembar u 20 časova, Centar za kulturu Lazarevac. Dobrodošli u pozorište.